Imamo mi jednog gosta koji će pokušati ovako da nas nasmije sa nama, aforističar Grujo. Lero, dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Srećan 1. april. Također. Ali ja ozbiljno govorim. Ovaj praznik smijeha i šale bit će proslavljen i festivalom, tradicionalnim festivalom humora i satire. Ne danas. Sreća je samo da nije u petak 13. U petak 3. Kada je festival humora i satire, još jednom da najavimo? Dogura smo do 12. To reče neko od vas novinara. Festival ovaj naš Bijeljinski ušao u tinejdžerske godine. Pa da bi mogli doći ovi pisci iz daleka. Najavio se iz Hrvatske, iz Rijeke Abdurrahman Halilović. Najavio se Ivo Mijo Andrić iz Zagreba. Najavio se iz Paraćina, recimo, Vladica Milenković. Ima iz daleka, pa ćemo petkom da se ljudi ne vraćaju. Tako da uvijek to petak u aprilu, s tim da ne bude prvi, jer i drugi gradovi, ne samo u Republici Srpskoj, obilježavaju. A ovo je malo viši nivo, što bi rekao Heržika, ovo je festival. A možda i bolje fore prolaze 3. aprila. Evo mi ovdje bezuspješno od jutros pokušavamo jedni druge da nas samarimo, ali svi znamo 1. aprila da možemo da očekujemo. Da. A 3. se neće niko očekivati. Da se ne dosjete, što bi rekli. 3. u 19 časova u velikoj sali Narodne biblioteke Filip Višnjić. Dakle, imat ćemo mnogo toga da čujemo i da vidimo. Evo, tu je i spisak učesnika. A tu je i zbornik prošlogodišnjih aforizama izgovorenih dakle, na ovom festivalu. Odštampan, svježe, farba još se nije osušila. Biće promovisan upravo u petak, je li tako? Pa, jedan novinar, vaš kolega, davno je primijetio da su ovi festivali dobri, pa me je zamolio da, kao profesor srpskog jezika, između 2 festivala da napravi jednu antologiju, jedan izbor najboljih aforizama i epigrama koji su izgovoreni te godine. Tako da ja do sljedećeg 1. aprila uradim zbornik. Ovo je tek 10. Što bi rekao jedan, sam se sebi čudim kad sam napravio 1., 2., 3, da će tako. I imam problema sa naslovima, ipak treba 10 naslova izmisliti. A ovaj se naslov stavio, ima jedan aforističar, do duše nije još knjigu objavio, ali je aktivan. Zove se Marko Marković, tu iz sela Brodac. Pa njegov aforizam glasi: jedući hljeb od juče, živimo od danas do sutra. Pa sam tu sintagmu izvukao u naslov, mada imam ja jedan aforizam s tim motivom. Kažem, onaj što je živio od danas do sutra umro je juče. Ispada je čovjek umro prije nego je rođen. Kad smo već krenuli sa aforizmima, evo da izdvojimo neke koji će se naći u knjizi. Aleksandar Balja kaže koliko Srbija treba da se smanji da bi mogla cijela da uđe u Evropsku uniju. I ovaj mi je dobar, bio je aktuelan prije ovog vaskršnjeg posta. Totalno sam se izopačio kad god djeci čitam priču o 3 praseta, pođe mi voda na usta. Stevan Kojić: u državi gdje se ne zna ko pije, ako plaća, na vlast treba postaviti konobar. Evo jedan baš da izdvojimo. Izgleda da plata dolazi iz porodilišta. Dobijemo je nakon 9 mjeseci. A vi dođete na babine. Profesore, hajte i vi izdvojite neke iz aktuelnog zbornika. Prosto da zaintrigiramo ljude da znaju šta otprilike mogu da očekuju među koricama, ali šta da očekuju u petak. Treba kazati da ovdje ima oko 300 i više aforizama. Vi ćete pročitati da su to najbolji? Po 5, 6 i ja ću nekoliko. Pa možda neko da se prevari pa da kupi. Jovo Nikolić je naš komšija tu iz Ugljevika. Kaže Jovo, kad budemo presjekli lanac kriminala, moći ćemo da sastavimo kraj s krajem. Ili Srba Pavlović, odnekud iz Srbije, kaže nismo mi mala zemlja, nas su gađali iz aviona. Ili, na primjer, Goran Radosavljević, kaže, kad se jede, ne priča se. Niste valjda ludi da pričate da ste jeli. Ili Vasil Tolevski iz daleke Makedonije, a naš bliski prijatelj, kaže Vasil, sposobne gledamo na delu, a nesposobne na bilbordima. Ili Stanislav Tomić, najmlađi učesnik iz zbornika, on je rođen 86. a najstariji je Milivoje Jozić, on je 32. Tako da ima 54, ne znam da sam dobro izračunao godina. Kaže Tomić, vlast treba dati zgodnim ženama. Jedino one mogu da privuku strane investitore.
ili Nenad Ćorilić iz Loznice, kaže, u našoj državi više je ljudi poginulo od računa za struju nego od struje. Da je baš aktuelan ovih dana, da. Servisne informacije. Prošle godine na festivalu bio još jedan mlad autor, ali veoma popularan i to regionalno, Srđan Dinčić. On kaže, bit će još globalnih problema, ovo je tek zagrijavanje. Tako je. Ili Rade Đergović, koji je gotovo svake godine prisutan. Čivija šabačka čuvena. Ima Boga, juče mi je zaposlio sina. O, to je... Aktuelan, mada se rijetko dešava, da. I evo Milivoje Jozić kaže, policija je sve bliža narodu, rastojanje je samo jedan pedrik. Ne dao Bog. Evo nama su u jutarnjim programu uvijek aktuelne teme o zdravoj hrani. Gojko Mandić kaže, ma kakva brza hrana, Lijena pita je zakon. Vi ste spominjali malu zemlju. Ekrem Macić ima jedan aforizam. Mi smo toliko mala zemlja da nam ni vlada nema gdje pasti. Kad smo već kod tih... Nadam se da ne gledaju ovi... Trenutno aktuelnih, Pavlica Veljović kaže, kakva su vremena došla, žene dva brata zvaće se gejtrve. Savremene teme. Budžet se donosi sa 2 prsta, a raznosi sa obje ruke. To je još jedan aforizam Ekrema Macića. Milijarde su uložene u hidroelektrane kao da ih je voda odnijela. I Pavica Veljović kaže, skidao mi je zvezda s neba, onda mi je pao brak na oči. Ostalo, dakle, možete čuti ukoliko dođete u petak za veliku salu Narodne biblioteke Filip Višnjić u Bijeljini na festival humora, satire i aforizama u organizaciji našeg dragog gosta. Samo da kažem da je direktor biblioteke Jovan Cvjetković, znajući kad će biti ovaj festival, pripremio gomilu maramica za smijeh do suza. I to, ali je pripremio i izložbu nagrađenih karikatura sa čuvenog konkursa Pijer. Mislim da je to čak Pijer 47. Znači večernji novost. I toalet će raditi zato što se neki da prostite od smijeha. Oprostio sam. Znači u ambijentu gdje mi budemo pisci nastupali, bit će karikature, ne od ljudi mislim, nego karikature nagrađene na konkursu kompanije Večernje novosti Pijer, a javio se aforističar koji uređuje rubriku u novostima Bojan Ljubenović. Javio se tako da će on učestvovati i kao aforističar, a otvorit će tu izložbu karikatura. Sjajno. Znači vidimo se... Bili naš gost. Vi, poštovani gledalci, u 6:30, dakle, budete 3. aprila u biblioteci da biste zauzeli mjesto i vidjeli izložbu karikatura.